الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi ćemo, braću, nastaviti tamo gdje smo stali prošli puta. Malo ćemo samo, vjerovatno ono što smo zadnje spomenuli, malo se nadovezati, inša Allah. Rekli smo da bilježi Buhari u svome sahihu hadith od Enes ibn Malika, koji je vezan za Enes ibn Nadra, koji je bio njegov šta? Dajđa. Koji nije učestvovao u bici na Bedru. I to je njemu teško palo. I došao Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i rekao mu: "Lejna šhedani Allahu qitala al-mušrikine la yaranna Allahu ma asna'u. La yarayanna Allahu ma asna'u." Kaže Allahu poslaniče, ako me bude Allah Đelešanuhu poživio do neke druge bitke sa mušricima, jer nije bio na bitci na Bedru, lejerejenna Allahu ma asnau. I ovo sam prošli puta rekao, Allah će, kaže, sigurno da vidi šta ću ja da učinim i uradim. Oni koji poznaju arapski jezik od vas, u ovome je došlo, kaže, lam koji dolazi ovdje kao tekid i došao na kraju nun sa tešdidom. Lejerajenna Allahu. Lejerajenne. Da, došao je lam tekid. Sigurno 100% će to da bude. A zatim dolazi na kraju također ovog glagola šta? Nun sa tešdidom. Što znači 1000% ću nešto da napravim. Obećanje nema, mora se izvršiti. I Allah subhanahu wa ta'ala ga šta? Iskuša odmah. Druge bitke, odmah nakon toga dolazi bitka na Uhudu. Pa kada je vidio Enes ibn An-Nadr šta se događa i kako su muslimani počeli da se povlače zbog događaja koji je vama poznat, da ne idemo u to sada, on je rekao: Allahu moj, ja tražim opravdanje kod tebe od postupaka ovih ashaba što se povlače sa bojnog polja. A kaže, odričem se postupaka ovih mušrika zbog onoga na čemu su, zbog ovog što rade. A zatim je šta? Sume taqaddam, krenuo naprijed. Gotovo. Obećao je. Pa je, kaže, prošao pored koga? Rekli smo prošli puta. Sad ibn Mu'adha. I rekli smo za Sad ibn Mu'adha šta je njegova značajnost i njegova uloga i koliki je to čovjek i ashab bio. Da ne ponavljamo sad ponovno. I on mu je rekao: o Sad ibn Mu'adha, el džennetu wa rabbi nadr. Kaže, džennet tako mi Nadrovog gospodara. Inni le eđidu rihaha dune Uhudin. Kaže, ja zaista osjećam miris dženneta ispod, kaže, brda Uhud. Možete, braćo, kada sad to sve vi zamisliti kakav je to insan bio. Da osjeti miris dženneta. Jer mu je smrtni čas blizu. I osjetio miris dženneta. Gdje ga je osjetio? Osjetio je, znači, tamo na mjestu gdje bitka traje, ispod samoga brda Uhudovi koji su bili na hađu. Brdo Uhud nije veliko, je li tako, hađija? Hađija, je li tako? Tako, hađija? Nije veliko. Miris dženneta je tu bio prisutan. I on ga osjetio. Kaže Sad ibn Mu'adh, pravdajući sa Allahom poslaniku, sa osala, Allahom poslaniče, ja nisam mogu da uradim ono što bi uradio. A rekli smo ko je bio Sad ibn Mu'adh.
Zatim smo rekli da je Enes ibn Malik kasnije rekao da na njegovom tijelu su nabrojali, brojali su mu rane nakon toga kada je ubijen. Kutil. I mušici su njegovo tijelo šta? Izmasakrirali. Izmasakrirali, namjerno. Ne samo da je ubijen. Nego je šta? Masakr njegovog, odrežim usta, odrežim nos, odrežim uši. I dan danas se to rade sa muslimanima diljem čitavog svijeta. I opet je sve u redu, sve je okej. Okay. Ha? Kaže, pa smo, kaže, brojali rana na njegovom tijelu i našli smo, kaže, preko 80 rana. Kako dolazi u rivajetu Buharije, kaže, što od uboda sablji, što od uboda koplja, što od uboda strijela. I niko njegovo tijelo nije mogao da prepozna zbog toga što su ga šta masakrirali. Dakle, čovjek lica nema. Čovjek odjeće preko koje bi ga prepoznao, nema. Kaže da njegova sestra jedino ga je mogla prepoznati zbog, kaže, jagodica njegovih prstiju. Potom ga je prepoznala. I potom su znali da je ovaj čovjek ko? Enes ibn Nadr. Kaže dalje Enes ibn Malik, mi smo, kaže, što bi rekli mi, ubijeđeni da je zbog njegovog ovoga postupka i onoga što je on obećao Allahu da će da uradi, spušten ajet gdje kaže Allah dželešanuhu, minel mu'minine rijalun sadaku ma'ahadu Allah alih, minhu men qada nahbehu wa minhu men jantazir, wa ma beddelu tebedila. Kaže, među vjernicima ima posebna jedna struktura ljudi. Posebna jedna struktura ljudi. Svi su vjernici, je? Ja? Ali Allah Đelešanu iz te grupe ljudi posebnu jednu je izdvojio. Kao što i među nama je izdvojio neke, sigurno. I među čitavom zajednicom koja peticu ima i klanja, izdvojili su neki kod Allaha Azza wa Đele, samo ih on zna. Sadaku ma'ahedu Allah alejh, koji su, kaže, izvršili ono što su obećali. Šta je obećao on? Šta je obećao? لَيَرَيَنَّ اللَّهُ مَا أَصْنَعُوا. Ako mi kaže, bude Allah poživio, da dođe bitka sa mušicima, vidjet će, kaže, Allah Đelešanu sigurno šta ću ja da uradim. I pogledajte šta je uradio. وَمِنُ مَنْ يَنْتَظِرِ. Kaže, među njima ima, ovi su izvršili svoje. Ima i, kaže, koji čekaju svoj moment kada će da dođe. Dali su Allahu zavjet. I čekaju moment kad će doći njihovih ti, što se kaže, njegovo vrijeme. Da izvrši ono što je Allahu subhanahu wa ta'ala dao za zavjet. وَمَا بَدَّلُوا تَبَدِيلًا. I ništa se kod njih po tom pitanju nije promijenilo. Nije ništa na njegovo to što ima u glavi od ideje uticalo od stranskih učinaka, što se kaže. Da ti neko ispira tvoj mozak. Jok, ja sam, tako je došlo u Kur'anu, tako je došlo u sunnetu, ne možeš promijeniti ba. Međutim, danas to više nije tako. Ima li neko od nas da kaže, ako me Allah Đelešanu poživi u mome životu, vidjet će šta ću ja da uradim da pomognem vjeru. Da pomognem islam. A gdje tek da pomogne šta kad dođe ono 5 minuta da treba da dadneš ono što je najdraže kod tebe, tvoj život. A pusti to. Da pomogneš vjeru u radu na pozivanju Allahu Đelešanuhu. Nema tih junaka, braćo. Nema tih junaka. Bilježi imam Ahmed u svome musnedu hadis od Miqdada, koji je došao Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallame i rekao, ovo opet vezano za bitku na Bedru. Ovo su primjeri. Ovo je sira Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali vjerodostojna sira. Od koje se može da govori dva hadisa ili jedan hadis, moraš ders održati. Vjerodostojno. A ne samo prevedi, napiši da se, da ide. Kaže mi kada došao sam, kaže Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, i rekao, ja Rasulallah. Allahu, kaže, poslaniče. Mi ti, kaže, nećemo reći. La naqulu laka kama qalat banu Israil li Musa
Mi tebe, Allahu poslaniće, nećemo reći kao što su rekli, kaže, Židovi svome poslaniku kojeg je Allah poslao Musu, alejhisselam. Kad je Musa njih pozvao u borbu, Allahu poslanik, salam, nije njih ovdje poslao u borbu, jer bitka na Bedru nije bila hajmo u borbu, nego se ispostavilo tako. Pa kad je došlo 5 minuta i treba da se bori, kaže, la ne kulu lek. Kema kalet benu Israili Musa, mi tebi nećemo, kaže, da kažemo Allahu poslaniče, kao što su, kaže, Židovi rekli Musi, alejhi selamu, za koji su znali, kaže, da je poslanik. Lokad ta'alemune enni Rasulullahi ilaikum, kako dolazi, kad je Musa njima rekao, što me uznemiravate? Zašto mi nevolje činite? Židovima kaže. A vi dobro znate da sam ja vama, kaže Allahu, poslanik poslat. Znali su. I opet su izigravali se sa njim. I mnogi muslimani danas u svijetu znaju da je Muhammed alejhi salatu ve selam poslat. Ne samo da bude slika, jok, nego da ti bude kaid, vođa. I da ti bude šta? Muftija, onaj koji ti fetve izdaje. A poslanik sa selam i vjeru objelodanio. Kaže, mi ti nećemo reći ono kao što su rekli. Šta su rekli oni? Idhebente wa rabbuke fa qatila inna ha huna qa'idun. Idi, kaže, ti i tvoj gospodar, pa se borite, mi ćemo, kaže, ovdje da sjedimo i uživamo. Pogledajte, do koga stepena su došli ovi da se smijavaju sa poslanikom i gospodarom poslanika i njih. Idhebente wa rabbuke fa qatila. Idi, kaže Musa, ti i tvoj gospodar, pa se, kaže, borite. Inna ha huna leqaid, inna ha huna qaidun. Mi ćemo, kaže, zaista vidjeti šta da sjedimo, da se odmaramo. Walakin idheb ente wa rabbuke fa qatila inna ma'kum muqatilun. Naprotiv, kaže, kažemo šta? Idi, ti i tvoj gospodar, pa se borite. Inna ma'kum muqatilun. A mi ćemo zajedno sa vama da se borimo. Ovo je pomoć. Pomoć. Idi ti, Muhammede, poslanić, idi ti, sallallahu alaihi veseleme, i tvoj gospodar, borite se. Ali mi nećemo izostati. Nego šta? I mi smo tu da damo svoju snagu u tome. Gdje su muslimani danas da pomognu Allahu u Đelešanu u vjeru? Gdje su učeni danas da pomognu sunnet Allahu poslanika, sallallahu alaihi veseleme, na ispravnim temeljima? Pa smo rekli, zato nije čudo nikakvo da gotovo, kako je što rekao Ibn Qayyim al-Jauzi u I'lam al-Muwaqqi'in po pitanju ajeta, gdje kaže uzvišeni: مَثَلُ الَّذِينَ حُمِّلُوا التَّوْرَاةَ ثُمَّ لَمْ يَحْمِلُوهَا كَمَثَلِ الْحِمَارِ يَحْمِلُ أَسْفَارًا بِئْسَ مَثَلُ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, primjer, kaže, oni koji su ponijeli te vrat. Ponijeli su ga. Hoće da ga nosi. Ko? Ovo je primjer koga? Učenih ljudi kod Benu Israili ili Židova. Je li te vrat obranjen kome? Kršćanima ili Židovima? Židovima. Allah pojašnjava njihovu sliku i stanje. Kaže, primjer, oni, kaže, koji su odlučili da te vrat ponesu. Možemo mi to uraditi. Thumme lem jahmilu ha. Ali ga, kaže, nisu ponijeli. Poput, jeste, kaže, njihov primjer, poput primjera magarca koji na svojim leđima nosi tovar knjiga. U tefsirima će se naći, kaže, ili jednu veliku, ogromnu knjigu, odnosno, radi se o knjigama, znanju. Jeste, kaže, poput magarca koji na sebi nosi šta? Knjige. Bi'se methelu qavmi alladhine kezzebu bi ajati Allah. Ovo, brate, pažnju sada. Kaže, jako je loš primjer oni ili onog naroda koji je Allahove ajete ili koji smatra Allahove ajete lažnim. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. A Allah, kaže, neće na pravi put uputiti narod koji nepravdu i nasilje čini. Sad ćemo se malo oko ovoga. Ovdje Allah subhanahu wa ta'ala je uporedio primjer onih koji nisu postupali po Tevratu. Mufesiri kažu šta? Oni su se zavjetovali da će ga naučiti. Naučili su? Naučili.
Ali zatim su thumeram jahmiluha, ali nisu u praksu sproveli ono što su zapamtili. Naučio sam Kur'an, a? Naučio si hadith, ali ne sprovodi se u praksu. Belaj, belaj, sad ćete vidjeti. Jeste, kaže, poput primjera magarca koji na sebi ima knjige. Ibn Qayyim al-Jawzi u I'lamu al-Muwaqqi'in je naveo, kaže, jest, kaže, ovaj ajet objavljen po pitanju židova, ali se odnosi i na učene ljude kod muslimana, odnosi se. Važi židove, ali važi za nas, važi za nas. Ovo je, braćo, toliko jak i težak ajet da onaj koji je naučio od vjere bit će iskušan sa ovim, sigurno, bez ikakve sumnje. Allah je uporedio ovdje, mogu je da kaže Allah drugi izraz, komotno. Primjer onih koji nauče pa ne budu radili, jeste primjer takav i takav. Ali je jednu od životinja ovdje u majetu spomenuo. Ta životinja, je li plemenita ili nije? Je li plemenita ta životinja? Magarac. Kad hoćeš nekoga da uvrijediš, šta mu kažeš? Magarče jedan. U arapskom svijetu, jahimar! Kad hoće da te ponizi, kaže ti magarac jedan. Magarac jedan, kaže. Ovdje Allah nazvao, znači, naveo primjer, primjer pogrdan. Stanje onoga koji zapamti. A zatim to ne praktikuje. Ovdje Allah Đelešanu njega poredi sa jednom životinjom čije je meso zabranjeno jesti. Kako je došlo u hadisu imama Muslima, da je Allah poslanik s.a.v. u bici na kojoj bici? Kad je bilo slabadnjanje čega? Hajba. Ko je rekao? Barakallahu fik, daj nam tu jednu knjižicu. Jazakallahu khair. Evo. Ha? Allahu poslanik s.a.v. je tada zabranio da se jede čije meso? Magareće meso. Magareće meso. Zabranio. Kravlje meso dozvoljeno. Kokošje meso dozvoljeno. Ali magareće meso, primjer, zabranjeno. Dobro. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala na jeziku Lukmana, kada savjetuje svoga sina, kaže vagbud min sautik. Kaže i svoj glas, stišaj. Nemoj da se svađaš. Nemoj da budeš od onih koji sa svojim glasom pripadaju ljude. Jer kaže najgori glas la sautul hamir. Najgori glas in enker al asvat. Najgori glas jeste, kaže, glas čega? Magarca. Najgori glas. Allah kaže da je najgori glas koji može da se čuje jeste riganje magarca. La sautul hamir. Pogledajte. Hem zabranjeno njegovo meso, hem Allah Đelešanu kaže da njegovo riganje ili njegov glas jeste od najružnijih i najgorih glasova. A Allah uporedio one koji imaju znanje, ne postupaju po njemu, poput ove životinje. Ne samo to. Kaže Allah Đelešanu, između ovo riječ ovaj, kaže vagdud mi sautik. Ovdje ne kaže se, braćo moja draga, onaj, došlo je u drugom majedu, kaže Allah Đelešanu, kulil mu'minine yaghuddu min absarihim. Kaže, reci, kaže, vjernicima, o Muhammede, yaghuddu min absarihim, yaghuddu absarihim, pardon, yaghuddu absarihim. Kaže, reci vjernicima, neka obore svoje poglede. Gaddul basar jeste šta? Obaranje pogleda. Wa kulil mu'minat yaghudduna min absarihinne. I reci, kaže, vjernicima, neka, kaže, obore svoje poglede. Ista riječ dolazi. Ovo dolazi sa obaranje glasa, odnosno spuštanje glasa. Nemoj da ti to bude, ne budeš poznat po tome da ljudi bježu od tebe zbog toga glasa kojeg imaš. Jer je taj glas šta ružan i svijet ga ne voli. Neka to ono što izlazi iz tvojih usta bude prijatno ljudima. Prepoznati da budeš po prijatnosti, a ne prepoznati po tome što iz tebe izlazi samo zlo. A i nam. Dobro, sljedeća stvar, Allah Đelešanu, da li magarac ima razum? Životinje ima razum?
Nema razuma. Allah subhanahu wa ta'ala je ovdje opisao onoga koji zapamti znanje ima, a ne postupa po njemu poput onoga koji razuma nema. Džaba što je natovario na sebe knjige. Odnosno, poput si čovjeka ili magarca, nema razuma. Ružan je spomin njegov i tako dalje. Na sebi ima šta knjige? Šta ti vredi što si naučio? Zatim kaže, loš je primjer onih koji Allahove ajete smatraju lažnim. Dobro, sad će neko reći, mi jesmo zapamtili, dobro, ne postupamo po tome, ali tamam posla da ja smatram Allahove ajete lažnim. To mi ne, samo pamćenje tvoga, tvoje pamćenje, određenog ajeta ili haditha, a zatim nepraktikovanje istih, jeste poput da si ti od onih koji smatraju te ajete lažnim. Jer da smatraš to istinitim, ti bi to spravo u djelo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, braćo, ono što mu se objavilo da je smatrao da je to šta esatiru levverin, kako je došlo, kako su govorili mušici, kaže, to su priče, bajke, kaže, drevnih i starih naroda. Što naš, bajke basne. Tako su govorili. Da je tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem postupao, ne bi sproveo Allahu vjeru na dunjaluku i upotpunio u praksi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, kaže Allah, upotpunio sam vama djel vašu vjeru. Danas, za vrijeme života poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i on je praktično sproveo. Da je smatrao lažnim, ne bi to sprovodio. Što će sprovoditi ono što je lažno? Zato se između ostalo kaže, ovo kao da hoće da se kaže, naučio si, ne praktikuješ, zato što ti to smatraš šta? Nevažnim stvar, nevažno. Rekao Allah, rekao poslanik, ali rekao neko drugi, tako i tako, može se tako postupiti. I automatski ti ono što je Allah objavio i što je došlo u sunetu smatraš elementom sa kojim se može trgovati. Wallahu la yahdi al-qawma al-zalimin, Allah kaže neće uputiti na pravi put narod koji je zulumčarski i nepravedan. Nikad neće onaj koji nepravdu čini biti na pravom putu dok se ne pokaje. Ovdje zulum ovaj koji je opisan jeste šta? Zulum pamćenja, zulum poimana znanja, a zatim ga ne praktikovati. Ovo je zulum, a ovo je zulum. I mi smo govorili o vrstama zuluma koji postoji. Dobro. Jedan islamski učenjak Samani je napisao djelo, između ostalo donio sam, evo prva stranica kopirao. Edebul imlai valistimlai. Edebul imlai valistimlai. Umro je 562. godine po hidžri. Na stranici 533. Donio sam i drugo, isto to djelo, samo druga štampa. Ovo je stranica 142. Ovo je sa tahkikom, ali nikoga nije odgonetno. Pa ću vam spomenuti samo ono, nije odgonetno, znači samo onaj. Dolašao je on sa lancem prenosilaca. Samani je žive, znači, umro je početkom 6. hidžretskog stoljeća, odmah na početku. I imao je svoj lanac do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ti lanci su dugi. I ima mnogo prenosilaca. Ja, i tu puno ima nepravilnosti. Puno, znači, se događa da se ne može ni pronaći prenosilac, tako da, kao što je slučaj s ovim lancem. Ali ga navodimo samo kao pouku, ništa drugo. Jer je vezan za ovu tematiku. Kaže, između ostalog, završava se ovaj dole, između kada Tena, Ebu Muhammed ibn Abdillah, Ebu Muhammed Abdullah ibn Muslim ibn Kutajbe. To je jedan veliki islamski učenjaka, umre 1076. godine po Hiđri. Pa vidjeli, thika pa nosac je bio, kaže, kale rađul li Khalid ibn Safwan. Khalid ibn Safwan je umro oko 130. Jedni kaže 121, kaže 130. godine po Hiđri. Khalid ibn Safwan je bio poznati učenjak u arapskom jeziku. I ubrajao se među tabeine. Nekoliko rivajeta je vezano za njegov odnos ili susrete koji je imao sa Omerom ibn Abdelazizom, halifom koji je bio, znači, onaj od pravednih halifa, kako se kaže u dijelima kod islamskih učenjaka. Između ostaloga je bio poznat po poznanju, poznat po prenošenju hadisa, ali je posebno bio poznat po poznavanju arapskog jezika. Došao je čovjek pa je rekao u Mehalu ibn Safvanu, kaže, evo ako ja ću vam sad, kaže, šta je meni, ja, kaže, kad vas posmatram i gledam kako viče vi onaj, posjećate se haditha, kako između ostaloga kao pjesnici onaj, dolazite sa raznim onaj, predislamskim šerovima ili predislamskim pjesništvom i kako to koristite, on je bio jezikoslovac, između ostaloga, i kako, kaže, učite decidno poznavanje haditha i tako dalje, kaže, šta je meni kad ja budem prisutan među vama, kaže, zaspim. Zašto zaspim?
Pa kaže njemu, Halid ibn Safvan kaže, lijeneke himarun fi mislahi insani. Kaže, zato što si, kaže, magarac u koži insana. Zamislite ovo, braću. Zato što si, kaže, ti magarac u koži insana, ovo je govor njegov, ovo nije vjerodostojno preneseno. Zašto? Zato što između ostalog, između Ibn Kutejbe i Halida ima otprilike nekih stotinu godina praznog prostora. Između ostalog. Jer Ibn Kutejbe nije sreo Halida. Između ostalog. A sam lanac godina nisam mogao odgonetu. Niti je ovaj muhakik ovdje, vidite koliko je tahkik dao, ali ne mogu da odgonetu. Međutim, ovo se veže za ovu. Kaže, zašto ja kad dođem da vidim šta vi učite, učite hadith, učite pjesništvo, učite ovo, znači tražite nauku, ja kad dođem među vas, ja odmah... Zašto? Kaže, zato što ti, kaže, magarac, u koži šta, insan. Odnosno, nema od tebe nikakve fajde. Ti znanje nećeš naći. Nećeš ga praktikovat. Bićeš poput magarca, nosiš, ali nema fajde od tebe. E. Braćo, islamski učenjaci su bili, samo da kažem primjer jedan, donio sam, El Bidaye ve Nihaye, ovo je znači od Turki, ova verzija, da se razumijemo. Jeste. Ne kaže u biografiji Hafiz Abdul Ghanija. Hafiz Abdul Ghani al-Maqdisi je napisao između ostalog djelo zove se Al-Kamil. Djelo vezano za Al-Kamal. Kemal, a kasnije Tehdibul Kemal je tu radio Mizi, Hafiz Mizi. Kemal govori o prenosiocima koji se nalaze u šest hadijskih zbirki. On je taj prvi koji udara temelje tome. Sve prenosioce koji su šest hadijskih zbirki, sve je tamo pobrojao, spominao, imam prezimom, svu njihovu biografiju tu spravao. Hafiz al-Mizzi je kasnije došao, koji je bio učitelj koga je Ibn Kathira i Hafiz al-Dhahabija, ovaj koji je taj, to je ogromno djelo bilo, pa je on napravio tehzib, odnosno malo kako je skratio. I on se štem, pa danas su desetine tomova, preko 20 tomova, shodno izdavačkoj kući. Hafiz Abdul Ghani, za njega se kaže, kaže Ibn Kathir za njega, kaže Vakane, ka durf, kaže između ostaloga, kaže njegov vid je, kaže, postao slab. Počeo šta? Da slijepi. Zašto? Kaže, zbog mnogog čitanja i mnogog plakanja i bio je, kaže, jedan u njegovom vremenu od najvećih učenjaka u znanju i pamćenju. Nije mu bio niko ravan. Ja sam govorio za njega kada je otišao između ostalog Mosul, današnji grad u Iraku. Mosul, kako kažu, Mosul. Između ostaloga, kad je otišao tamo, tamo je ponavljao ili učio kod jednog šehova ili njegovog drugova, ponavljao je djelo, zove se, između ostalo, El Kamilu fi du'afa i rijali, koji je napisao Hafiz ibn Adi. I između ostalog, u sedmom tomu, na početku, svako ko ima možda se vrati, bar kod menova štampa, u ovome El Kamilu, znači, se nalazi biografija Ebu Hanife, ali ovo, ovdje su spomenuti sve slabi prenosioci. Sve slabi prenosioci ovdje spomenuti. I oni onda to spomenuli njegovu biografiju. I tu se nalaze stvari da ti se kosa digne na glavi. Upravni grada je bio hanefijskog medheba, vladali su Hanefije. Kada su čuli da on tu ponavlja tu knjigu, da on je, znači, iščitava, došli su po njega odmah s nama u zatvor. I kaže, došao je kaj čovjek sa sabljom da me ubije. Zašto? Grije njegov je bio samo šta? Što je u knjigu? Ova knjiga je, braćo, zlata vrijedna kod dana, kod svih muhaditha koji se brave ovom nauku. Ne možeš bez nje maknut. I da ga ubiju. Kaže, gotovo, kako se došlo da mu ubiš, ubij me, kaže. Kao jedan puta kaže, pusti ga. Pa smo, kaže, pustili. Pa sam, kaže, umeđu vremenu saznao o čemu se radilo. Oni su, kaže, otišli da vide šta smo mi to izučavali, da vide da dokazni materijal donesu protiv mene, ti da ovo čitaš, ti da ovo naš. Pa je, kaže, ovaj što nas sad mi to radio, on je, kaže, vidio o čemu se radi, pa je istrgao listove koji govore o biografiji Ebu Hanife, istrgao, pa kad su oni došli nisu mogli da nađu. Kaže, nema ništa, ba nije to to. Pa su me, kaže, pustili. Ovo je Hafiz Abdul Ghani. Umdetul Ahkam, ko od vas je čuo i ima? To je on autor je tog dela, između ostalog. Jedan od najčenijih ljudi koji je Dunjalukova imao. Kaže, zbog velikog čitanja, izučavanja, šta je? Oslijepio. Ali, je li pomogao Allahu vjeru? Pomogao Allahu Đelešanu vjeru. Danas je ovaj ajet, kad se vratimo ponovno sad na njega, mnogi mi
smo poput ovoga magarca. Od onih koji su izučavali i koji su ovdje završili, poput ovoga magarca, mnogi. Zašto? Zato što se nema impretacije onoga što se naučilo. Nema impretacije. Nema impretacije. Nema impretacije u tome govoru, nema impretacije u tome izgledu, nema impretacije u tome ponašanju. Nema. A? I što je najgore, mnogi od nas kroz tu prizmu traže šta blagodati dunjaluka. Kaže Allah dželešan, men kane yuridu sevabe ed dunja. Ko bude, kaže, men kane yuridu sevabe dunja. Ko bude, kaže, tražio blagodat i nagradu na dunjalu. Ko će dunjalu? Fa inda Allahi sevabu dunja vel ahire. Pa neka dobro zna, kaže, da je kod Allaha dželešanuhu i bogatstvo dunjaluka i bogatstvo ahireta. Ljudi se prevare. Kroz vjeru hoće da traži šta? Blagodati dunjaluka. Mnogi su dobili. Mnogi su dobili. Neko večer sam bio u jednom trgovatskom centru, došao jedan hođa, ispred sebe kolica stavio, samo ubacuje. Ck, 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 ck. Kao da radi u Švicarskoj. Dunjaluk si dobio, dobit ćeš dunjaluk, nije problem nikakav. Ali znaj dobro da je kod Allaha, kaže Allah dželešanu, i dunjaluk i ahiret. Da će ti se dunjaluk, ali ako ćeš ahiret, dobit ćeš. U menju sevabe dunja nu'ti minha, u menju sevabe l'ahiret nu'ti minha. O se ne zi šakirin. Kaže, ko bude tražio blagodati i nagrade dunjaluka, da ćemo mu, evo ti. Hoćeš dunjaluk, da ti bude lijepo, prostrano, evo ti. Ako bude, kaže, tražio blagodati i nagrade ahireta, da ćemo ti. To je govor Allaha dželešanu. Wa sanajzi shakirin. Ali ćemo zahvalni Allahove robove nagraditi posebno. Ovdje shakirin, nemojte misliti zahvalni, alhamdulillah, jok. Zahvalnost Allahu se postiže kroz šta? Ibadet. Allahu azze ve džele. Pokornost Allahu. To je šukr. Zahvalnost Allahu se postiže kroz pokornost Allahu. Ibadet Allahu azze ve džele. A neko kaže, alhamdulillah, da će ti Allah, jok, kad budeš bio od onih koji su pokorni Allahu Đelešanuhu i koji ibadet čine samo Allahu Đelešanuhu, ti su od onih koji su vesenezi šakirin i mi ćemo da, onaj, posebno da nagradimo koga, oni koji su šta? Zahvalni Allahu Đelešanuhu robavi. Kaže dalje dole Allah subhanahu wa ta'ala men kana yuridu harthal akhirati nazid lahu min harthi bitawa izra subhanallah. Kaže ko bude tražio plodove ahireta nazid lahu fi harthi, mi ćemo, kaže, njemu samo da uvećamo te plodove. Hoćeš plodove ahireta, Allah će ti samo uvećavati. Kako je došlo, kaže Allah, kaže kad budete od Allaha dželešanuhu tražili džennet, kaže tražite firdevs. Nemoj tražiti ono što je donje. A kako kažu islamski učenjaci, budeš tražio ono što je donje, Allah će ti na sudnjem danu to samo šta? Do uvećaj. Jer kod Allaha subhanahu wa ta'ala nagrada 10, šta? 10 torostruka najmanji. وَمَنْ يُرِدْ حَرْثَ الدُّنْيَا نُؤْتِهِ مِنْهَا. A kaže, ko bude tražio plodove ili onaj dunjaluka, samo kaže Allah, nu'tihi minha, da ćemo mu, kaže, dio od toga. Ljudi dobiju dunjaluk, kontaju da su dobili sve. Jok, dobije samo dio. Kako kaže jedan brat jutros, kaže, ha, kaže, ima jedan iz Maoči ovdje, kaže, 500 eura, kaže, komada jede. Komada jede. Misli da je dobio, misli da ima dunjaluk i ahiret. Imaš bolan samo da je, i to ćete, doće ti kabod Allaha dželešanu, sigurno. Kad tad, Allah će te kazniti zbog toga. Kaže 500 eura uzeo i jede, da se šta voli, da se pravi važan, kako on ima mnogo dunjaluka, može 500 eura da pojede. U papiru. A 600, kaže, eura plati, kaže, jednu flašu pića nekog tu alkoholog, 600 eura. Ja sam, ti si šta zibalan, propašćen od dunjaluk, ali na hirat nema ništa, osma ko se ne pokaje. Ako lukav li hada, wa astagfiru Allah, li, wa lakum, ako ima neko da se pita, inša Allah. Allah!
La